Poštovani gledatelji, dobrodošli. Predsjednik Albanije Iljir Meta pozvao je Bosnu da prizna Kosovo. Slučaj Bitići i 20 godina nakon ubistva Srbija nije kaznila počinitelje. Posmrtni ostaci 33 žrtve genocida ispraćeni iz Sarajeva ka Srebrenici. Ovo su vijesti informativna emisija na bosanskom jeziku javnog servisa Radio Televizije Kosova. Predsjednik Albanije Iljir Meta je na samitu procesa saradnje Jugoistočne Europe koji je završen danas u Sarajevu izrazio žaljenje što zemlja koja će u narednom periodu predsjedavati procesom, Republika Kosovo, nije imala svojih predstavnika na ovogodišnjem samitu, podsjećajući kako se radi o nezavisnoj i suverenoj državi koja treba biti tretirana jednako kao i ostale, ponajviše od strane svojih susjeda, dodajući kako je došlo vrijeme da Bosna i Hercegovina prizna nezavisnu Republiku Kosovo. Summit procesa suradnje Jugoistočne Europe završen je na Jahorini kraj Sarajeva usvajanjem zajedničke deklaracije u kojoj se između ostalog navodi dalja posvećenost inkluzivnoj regionalnoj suradnji i zajedničkim aktivnostima među učesnicima. Projekat Evropske unije se pokazao kao najuspešniji i efektivan garant mira, stabilnosti i prosperiteta u istoriji kontinenta i perspektiva članstva u Evropskoj uniji se pokazala kao najsnažniji podsticaj za ohrabrenje neophodnih reformi, koji najbolji garant za trajan mir i stabilnost u regiji, navodi se između ostalog u deklaraciji. Učesnice naglašavaju neophodnost koordiniranih napora u borbi protiv nasilnog ekstremizma i terorizma organiziranog kriminala sa fokusom na moderno ropstvo, trgovinu ljudima, prisilnog rada, krijumčarenje oružja i municije, pranja novca i korupcije, dodaje se u usvojenoj deklaraciji. Učesnice samita procesa saradnje Jugoistočne Europe također smatraju da je jačanje ekonomske saradnje između članica kao i sa Evropskom unijom od najvažnije važnosti za ekonomski rast, održivi razvoj i prosperitet građana Jugoistočne Europe. U ovom smislu učesnice su u potpunosti svjesne hitnosti potrebe za proširenjem povezanosti unutar regiona kao i regiona i Evropske unije, dodaje se. Dvodnevnim samitom kojim je okončano jednogodišnje predsjedavanje Bosne i Hercegovine dominirala je tema nedolaska delegacije Kosova koja je sljedeća predsjedavajuća država, ali i odnosi Kosova i Srbije te takse koje je Kosovo uvelo Bosni i Hercegovini i Srbiji. Zajednička je ocjena da se o svim otvorenim pitanjima u regionu treba razgovarati. Kako bi problem koji postoje u regionu bili prevaziđeni, posebna pažnja na samitu posvećena je temi migracija, odnosu Evropske unije prema migracijama i zatvaranju granica, te migratskoj krizi sa kojom je Bosna i Hercegovina suočena. Predsjednik Kosova Hašim Tači čestitao je novom čelniku Grčke Kirijakisu Micotakisu i njegovoj novoj demokratiji pobjedu na održanim izborima u Grčkoj, izražavajući očekivanje da će se nastaviti dobra suradnja, napisao je predsjednik na svom Twitter nalogu. A predsjednik Skupštine Kosova Kadri Veselji potpisao je danas s ambasadorom Norveške na Kosovu Per Strandom Sjastadom sporazum o suradnji na sprovođenju projekta kojim će biti omogućen lakši pristup kosovskim zakonima u elektronskoj formi na tri jezika, albanskom, srpskom i engleskom. Norveška je za taj projekat izdvojila 2,5 miliona eura. Istaknuto je da ovim projektom Norveška nastavlja podršku Kosovu, te da će time što će zakoni biti dostupni u elektronskoj formi, a građani Kosova, medije, organizacije civilnog društva, političke stranke, razne institucije će imati lakši i brži pristup zakonima Kosova. Veselji je rekao da projekat Love Data predstavlja jedan od najnaprednijih modela koji se desetljećima primjenjuje u Norveškoj, a označava prvi korak uprave na Kosovu. Jezička usklađenost je druga važna komponenta ovog projekta za naše multietničko društvo, a radi se sa partnerima na trojezičnom zvaničnom rječniku – albansko, srpsko, englesko. Najveći dio sredstava za realizaciju ovog projekta biće donacija Norveške, dok će dio projekta biti finansiran iz budžeta Kosova, rekao je Veselji. Norveški ambasador Per Strand Sjastad je naglasio da je finansiranje ovog projekta potvrda podrške države koju predstavlja reformama na Kosovu, dodajući kako će on biti jednako važan i koristan mehanizam za sve zakonodavce, pravne stručnjake, tužioce i advokate, kao i sve obične građane u ovoj zemlji. Ambasada Sjedinjenih Američkih Država u Srbiji izdala je saopštenje u povodu 20-godišnjice od ubistva braće Bitići, u kome podsjeća da taj slučaj ni nakon dva desetljeća nije rasvijetljen. Premijer Kosova Ramuš Haradinaj je između ostalog na svom Facebook nalogu napisao kako vlada Kosova neće prestati da djeluje na uspostavljanju pravde, dodajući kako je Srbija kriva jer nije u stanju da kazni ubice braće Bitići kojima je presuđeno bez suđenja.
Na 20. godišnicu ubistva braće Bitići, Agrona, Ülije i Mehmeta prisjećamo se njihove neviđene žrtve za slobodu domovine. Oni su došli iz Sjedinjenih Američkih Država da se pridruže liniji branitelja ove zemlje i suština njihovog pada otkriva pravu dimenziju oslobodilačkog rata. Njihovo pogubljenje bez suđenja i nedostatak pravde i danas je čini krivom Srbiju zbog nekažnjavanja zločina, napisao je Haradinaj. Iako je prošlo 20 godina, njihova ubistva još uvijek nisu ispravno i potpuno istražena, navodi se u saopštenju ambasade SAD-a i dodaje kako je njihova smrt nešto što se ne može i neće zaboraviti, a pravda za braću Bitići ostaje prioritet u bilateralnim odnosima sa Srbijom. Vlada Sjedinjenih Država u ovom slučaju poziva vlasti Srbije, koji su tokom godina obećavale pomoć u ovom slučaju, da razriješe ovaj slučaj, navodi se u saopštenju ambasade SAD-a. Američki državljani braća Mehmet, Agron i Ül Bitići uhapšeni su 1999. godine na ulasku u Srbiju zbog, kako su tvrdili beogradski zvaničnici, nelegalnog prelaska granice, da bi po služenju kazne bili pušteni iz zatvora, a potom ubijeni. Njihova tijela su otkrivena jula 2001. godine u masovnoj grobnici u Petrovom selu u istočnoj Srbiji na području baze koju je kontrolisala jedinica pod komandom Gorana Radosavljevića Gurija. Tijela su pronađena sa vezanim rukama i sa ranama od ispaljenih metaka na potiljku. Dvojica policajaca optuženi za pomaganje u likvidaciji braće Bitići se prema odluci suda u Beogradu oslobođeni krivice u junu 2018. godine. Odbor za vanjske poslove predstavničkog doma Američkog kongresa usvojio rezoluciju o ubistvu američkih državljana braće Bitići u Srbiji u julu 1999. godine. Premijer Kosova Ramuš Haradinaj upoznao je javnost da će se Međudržavne komisije Kosova i Crne Gore uskoro sastati da bi ponovno razmotrili demarkaciju u pravcu Kule i Čakora. Međudržavne komisije će se uskoro sastati radi ponovnog razmatranja demarkacije oblasti Kule i Čakora. O pitanju ponovnog razmatranja sporazuma o demarkaciji granice s Crnom Gorom, premijer je, kako je naveo, razgovarao sa crnogorskim kolegom Duškom Markovićem. Kosovo i Crna Gora su spremne da formiraju komisije za razmatranje demarkacije u pravcu Kule i Čakora. I tokom samita zemalja Zapadnog Balkana u Poznanju sa premijerom Crne Gore potvrđena je spremnost da komisije počnu s radom u optimalnom roku i da će se uskoro otvoriti granični prijelaz na Čakuru i Kuli. Zahvalivši se Markoviću na konstruktivnoj saradnji, napisao je Haradinaj na Facebooku. Poštovani gledatelji, bile su ovo vijesti na bosanskom jeziku. Pratite nas i preko YouTube kanala javnog servisa Radio Televizije Kosova 1. Ugodan ostatak dana uz program naše televizije. Thank you.